Moram da kažem da je grejna sezona počela onako kako je i odlukom Skupštine grada o snabdevanju građana toplotnom energijom propisano, a to je 15. oktobra. Dakle, grejna sezona protiče uobičajeno. Pre nego što se građanima ohlade radijatori, mi gledamo da rešimo probleme koji nastaju. Sistem beogradskih elektrana, koji je jedna od najvećih energetskih kompanija u jugoistočnoj Evropi, a sigurno najveća kompanija koja se bavi ovom delatnošću, je specifična. Dakle, ogromna, 1600 km toplovodnih cevi, 9900 postanica, 17 kotlarnica, 15 toplana i tako dalje, i to je sistem koji miruje 6 meseci. Dakle, nakon pokretanja tog sistema, kada krenemo u cirkulaciju vode, povećanje pritiska i tako dalje, lično da uvek može doći do određenih problema i mi to rešavamo. Beogradske elektrane greju preko 360.000 stanova. Beogradske elektrane, glavni energent koji koriste jeste gas u 98%.